Premijer Zdravko Krivokapić očekuje da bi uz naporan rad Crna Gora mogla postati članica Evropske unije do kraja mandata njegove vlade. Vi znate da ja nikada nijesam ni citirao godinama, ali sam na neki način bio u situaciji da tu godinu projektujem kao ciljnu godinu kada bi Crna Gora mogla da uđe u Evropsku uniju. To je 2024. godina. I to se može desiti isključivo i samo ako svi zasučemo rukave. U tom cilju Krivokapić je najavio da će u četvrtak biti imenovana dva nova državna sekretara u Ministarstvu pravde, ljudskih i manjinskih prava, od kojih će jedan biti na čelu radne grupe za poglavlje 23. Na ovu projekciju Krivokapića drugačije gledaju poslanici vlasti i opozicije koji su učestvovali na konferenciji Centra za građansko obrazovanje povodom 9 godina pregovora Crne Gore sa Evropskom unijom. Reći da ćete biti 2024. godine članica Evropske unije, to znači da taj proces ne poznajete, da u njemu ne učestvujete, da ne znate kolika je komplikacija toga procesa. Ali da se vratimo, ja bih lično volio da se to desi 2024. godine, otvorio bi šampanjac na Podgoričkom trgu, ali mislim da to nije realna projekcija. Ja u ovom trenutku dajem za pravo predsjedniku vlade, gospodinu Krivokapiću, da tako nešto kaže, jer mi ne znamo što će budućnost donijeti. Moguće da će stvarno 2024. godine biti taj kraj procesa pregovaranja za Crnu Goru. Crna Gora je relativno mala država, mali sistem, lako prilagodljiva i meni se čini da onog momenta kada ta politička volja dosegne kritičnu negdje masu u ukupnom političkom, ali i ukupnom društvu Crne Gore, mnoge stvari će krenuti mnogo, mnogo bržom dinamikom. A dosta posla je pred Crnom Gorom, koja se tokom 9 godina pregovaranja pokazala kao loš student, smatraju u Centru za građansko obrazovanje. Na ovu devetogodišnicu pregovora s Evropskom unijom Crna Gora nema ministra pravde, ljudskih i manjinskih prava. Nema predsjednika Vrhovnog suda, nema Vrhovnog državnog tužioca, nema kompletan sudski savjet, nema dvoje sudija Ustavnog suda, a advokati su u obustavi rada. Ranija vlast je na izborima platila svoje greške, ignorantski odnos prema kritički argumentovanim tonovima. Ne znam koliko je nova vlast iz toga naučila, ali znam da su sa evropeizacijom i demokratizacijom društva nespojivi nacionalno-klerikalni narativ i prakse. Iz Brisela ponavljaju da su za napredak ključni pomaci u poglavljima 23 i 24. Na skupštinskom nivou je potreban kapacitet za uspostavljanje političkog dijaloga kako bi se odblokirala imenovanja u pravosuđu koja su na čekanju. A ovo se ne može učiniti bez obnovljene posvećenosti pravosuđa i tužilaštva punom sprovođenju reformi vezanih za pristupanje Evropskoj uniji. Zato i glavna pregovaračica Crne Gore sa Evropskom unijom Zorka Kordić poziva na širok inkluzivni dijalog kako bi se ka Evropi konačno krenulo bržim i efikasnijim koracima.